U Kulturnom centru Opovo održana je tradicionalna manifestacija Sportskog saveza opštine Opovo, na kojoj su proglašeni najbolji sportisti i ekipe. Kako prošle godine zbog pandemije koronavirusa ova manifestacija nije održana, priznanja su uručena za 2020. i 2021. godinu. Predsednik Sportskog saveza opštine Opovo Stevan Stankov čestitao je sportistima priznanja i prethodnu godinu ocenio kao veoma uspešnu. Zahvaljujući predsedniku opštine i lokalnoj upravi koji su pružili podršku u realizaciji svih takmičenja i programa rada, postigli smo odlične sportske rezultate tokom 2020-2021. godine. Uz problem korone imali smo otežan sportski rad. Nismo odustali, bili smo uporni. Korona nije uspela da nas porazi. Pobedio je sport. Imamo kvalitetnih 4 reprezentativca Srbije, 2 u kickboksu i 2 u atletici, koji su ostvarili izvanredne rezultate na međunarodnim prvenstvima. Naš šah klub se plasirao u najveći rang državnog takmičenja, najveći uspeh za ekipni sport. Fudbalski i košarkaški klubovi su odbranili svoje standardne rejtinge u svojim ligama. Školski sport i rekreativna udruženja su organizovala svoje igre i manifestacije kvalitetnim uspehom. Večeras nagrađujemo najuspešnije takmičare po kategorizaciji sportskog pravilnika o dodeli priznanja i nagrada Sportskog saveza opštine Opovo. Kao predsednik Sportskog saveza želim da čestitam trenerima, klubovima, a pre svega takmičarima na osvojenim medaljama i rezultatima u 2020-2021. godini. A reprezentativcima poručujem, nastavite da se borite za svoju državu Srbiju. Živjeli! Za sportsku podršku plakete zahvalnice dobili su predsednik opštine Miloš Markov, predsednik Skupštine opštine Opovo Nenad Josić, pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta, generalni sekretar Sportskog saveza Vojvodine Mladen Stojšin, predsednik Kickboks saveza Srbije Miodrag Jotić, osnovna škola Dositej Obradović i Udruženje inicijative Mladih Opovo. Markov je istakao važnost sporta u društvu i istakao 2 nivoa kojima lokalna samouprava podržava sport u opštini Opovo. Pre svega veliki pozdrav za sportiste, sportske radnike i ljubitelje sporta. Veliko mi je zadovoljstvo što se večeras ovde okupili, da posle jedne pauze, nažalost zbog pandemije koronavirusa, možemo opet da obeležimo ovo na simboličan način, ali da nagradimo naše sportiste koji su to svakako zaslužili. Za sport izdvajamo sredstva na 2 nivoa. Jedan nivo je direktna podrška klubovima, kroz konkurs godišnji koji ide za sport i sportske organizacije. I moram da vam kažem da smo 2021. godine izdvojili 3.800.000 dinara za finansiranje sporta i sportskih klubova, ali 2022. godine smo izdvojili 5.135.000 dinara za rad naših sportskih klubova. Nadamo se da će ovaj trend uvećanja sredstava koji izdvajamo za sport da se nastavi. Želimo da ulažemo u sport, ali nije ovo jedina mera koju mi podržavamo sport na teritoriji naše opštine. Pored toga, ono što moram da navedem je sportska infrastruktura, gde mi se trudimo da svake godine uradimo ili neki novi sportski teren ili repariramo neki postojeći sportski teren, dakle, kontinuirano ulažemo i u sportsku infrastrukturu. Ja ću vam napomenuti samo da smo ove godine završili izgradnju mini pitch terena u Setkerinu. To je poslednje naseljeno mesto koje nije imalo teren za mini pitch, sada ga ima. I tu je lokalna samouprava zajedno sa pokrajinskom vladom izdvojila nekako 7.200.000 dinara. Ali smo paralelno s tim od naših para izgradili i novu teritorijalno otvorenu u Barandi, gde smo izdvojili neki 3 miliona dinara. Ali smo uz to uložili u renoviranje našeg sportsko-rekreativnog centra u Opovu, gde smo takođe 3 miliona dinara izdvojili tokom prošle godine. Za ovu godinu još uvijek pravimo strateške planove šta ćemo to uraditi, da li novo ili popraviti u našem postojećem. Trudimo se da naši tereni budu infrastrukturno opremljeni, da imaju sve ono što treba da bi ljudi, a pre svega deca, mogli neometano da se bave sportom. Predsednik opštine je apelovao na roditelje da decu usmere na sport i poručio da će lokalna samouprava stajati iza klubova i pomagati razvoj lokalnog sporta. I apelujem sada sa ove govornice na roditelje da se deca što više bave sportom, da što manje budu uz mobilne telefone, tablete, nego da idu na teren, da igraju košarku, fudbal, atletiku, rukomet, kod ih to interesuje, da će biti bolje
u svakom slučaju i za njih, ali i za celu našu lokalnu zajednicu. Tako da, hvala vam što predano se bavite sportom na teritoriji naše opštine, hvala vam što ove klubove održavate i što se borite kroz vaša takmičenja, da animirate i decu, ali i ostale ljudi da se bave sportom. A mi kao lokalna samouprava stojimo iza vas, ali stajaćemo i u narednom periodu na sve one načine koje možemo da pomognemo kako bi se sport na teritoriji opštine Opovo razvijao i bio jedan od pravih prioriteta naše lokalne samouprave. Hvala vam. Priznanja za 2020. godinu dobili su Aleksa Stankov i Teodora Vasić, mlađi pioniri, Boris Mojsa, mlađi junior, Škola fudbala Spartanac za organizovanje turnira Fudbalom do radosti kao najbolje manifestacije i sportske promocije, Fudbalski klub Borac za postignute sportske rezultate, Atletski klub Spartak kao najbolji klub i Nikola Stankov najbolji senior. Priznanja za 2021. godinu dobili su Damjan Ivanovski i Ivona Stamenović, mlađi pioniri, Stefan Jovanov, mlađi junior, Spasoje Petrov i omladinska selekcija Fudbalskog kluba Omladinac 1927 kao sportske nade, Udruženje sportskih ribolovaca Linjak za organizaciju Kupa tolerancije kao najbolje manifestacije i sportske promocije, Atletski klub Spartak, jubilej 40 godina postojanja, Borislav Petrović, nagrada za životno delo, Đura Kanački, posthumno nagrada za životno delo, košarkaška ekipa osnovne škole Dositej Obradović kao najbolja ženska ekipa, šah klub Batac Ćosić kao najbolja muška ekipa, kickboks klub Dragon kao najbolji klub, Neda Kukić za postignute sportske rezultate, Igor Ilić, najbolji senior i kao najuspešniji sportista opštine Opovo, Uroš Janjić je dobio Spartakovu nagradu objedinjenu za 2020. i 2021. godinu. U umetničkom delu programa nastupili su Borko Rajn i Nina Stojanović.